Opštinsko veće opština Aranđelovac raspisalo je konkurs za realizaciju programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja. Tim povodom mi razgovaramo sa savjetnikom za poljoprivredu u opštinskoj upravi, Goranom Orlićem. Recite nam za koje mere poljoprivrednici sa područja Aranđelovačke opštine mogu da konkurišu ove godine. Ovako, raspisano je 9 konkursa za podršku poljoprivredi i politici ruralnog razvoja. Ovako, znači imamo meru regresa za reproduktivni materijal, nabavke mehanizacije i opreme, sadnog materijala, osiguranje jednogodišnjih i višegodišnjih kultura, agromeliorativne mere, organsku sertifikaciju, unapređenje ekonomskih aktivnosti na selu, podršku mladima i kreditnu podršku. Konkurs je raspisan od 24. novembra i traje do 8. decembra. U okviru ovog programa treba istaći da je finansiranje tih nepoljoprivrednih aktivnosti na selu i podrška mladima, da su to dve nove mere kojih nije bilo do ove godine. Zbog čega su sada one uvedene, odnosno kolika je bila potreba? Pa tako je, uveli smo te dve nove mere, znači radi se o podršci mladima ispod 40 godina, želeli smo da privučemo što više mladih da se uključe u poljoprivredu, koji su inače i zainteresovani, samo im treba podrška malo od lokalne samouprave. Također smo, znači, unapređenje ekonomskih aktivnosti, to je za podsticaj za seoska turistička domaćinstva. Tako da i oni mogu izvršiti nabavku određene opreme preko ovih naših konkursa. Tako da to je to. Za sada je zainteresovanost za sve konkurse prilično velika. Imamo oko 100 zahteva u prva 3-4 dana. Za koju meru se najviše konkuriše? Najviše konkurišu za nabavku mehanizacije i opreme za sada. Koliko je sredstava opredeljeno iz opštinskog budžeta za ovaj program ove godine? Opština Aranđelovac je za ove konkurse izdvojila 18.900.000. Konkurs je ove godine raspisan nešto kasnije nego prethodnih godina. Zbog čega je to tako? I da li su se poljoprivrednici možda žalili zbog toga? Nisu se žalili, jako su tolerantni, dolazili su oni konstantno kod nas da se raspitaju kada počinje konkurs, tako da oni su obavešteni da konkurs malo kasnije, čisto iz tehničkih razloga. Kažem, svi su se već pojavili, prikupljaju određenu dokumentaciju koja je potrebna i ovom prilikom također bih pozvao sve poljoprivrednike da do 8. decembra konkurišu za podsticaje za 2022. godinu.